Poslanik SNP-a Dragan Vukić zatražio je od ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića detaljne podatke o biračkim spiskovima i prebivalištima za 14 opština u kojima se 23. oktobra održavaju lokalni izbori. Vukić pita koliko je birača na dan 1. oktobar 2022. godine upisano u birački spisak u opštinama u kojima se održavaju izbori, kao i koliko je birača u tim opštinama bilo upisano na dan kada su raspisani izbori. Vukića interesuje i koliko je osoba prijavilo prebivalište od dana raspisivanja izbora do 1. oktobra u opštinama u kojima se izbori održavaju, kao i iz kojih gradova su te osobe došle. Odbori Podgorice i Bijelog polja Partije crnogorskih muslimana odlučili su da povuku liste sa kandidatima za lokalne izbore u ova dva grada i da podrže liste koje u tim opštinama predvodi DPS. Predsjednik Partije crnogorskih muslimana Hasbija Skenderović kaže da takav potez vuku u cilju dalje afirmacije politike ekonomskog i društvenog razvoja i snaženja evropskih vrijednosti i građanskog društva. Nosilac liste za budućnost Danilovgrada, DF-ov Velimir Đoković, kaže da SPUŽ i Danilovgrad zaslužuju mnogo bolji standard i mnogo bolju lokalnu samoupravu nego što je trenutno imaju. Đoković je na tribini kojoj su prisustvovali lideri DF-a Andrija Mandić i Milan Knežević istakao da bi ova opština morala mnogo veću pažnju da posveti razvoju vjerskog turizma zbog sakralnih objekata koji se nalaze na njenoj teritoriji. Lider Nove Andrija Mandić poručuje da je pobjeda u Danilovgradu od izuzetnog značaja jer im je plan da od DPS-a uzmu jednu po jednu opštinu kako bi njenom lideru Đukanoviću poslali poruku da je završio svoju misiju. Iz Koalicije demokratske Crne Gore, Pokreta Evropa Sad i Ujedinjene u Baru poručuju da će, ukoliko dođu na vlast, jedan od prioriteta biti rješavanje saobraćajnog kolapsa sa kojima se grad već godinama suočava, naročito ljeti. Darko Janković, kandidat za odbornika koalicije Idemo ljudi, demokratski, evropski, ujedinjeno za bar, kaže da postojeća saobraćajna infrastruktura ne zadovoljava rastuće potrebe turizma, kao i da je Jadranska magistrala odavno postala preopterećeni tranzitni pravac. Nosilac liste koalicije oko socijaldemokrata, zajedno pobjednički za plav, Nihad Canović, izjavio je da ih dosadašnji rad preporučuje da nastave da vode opštinu i u narednom periodu. U programu koji su predstavili biračima potenciraju ekonomske, socijalne i sve druge teme koje, kako kažu, imaju za cilj dobrobit cjelokupne lokalne zajednice.